Dragi Zagrebčani, mislim da je suvišno pitati vas po čemu ćete pamtiti ovu 2020. godinu. Iako trenutno svi mi osjećamo posljedice istih događanja, vjerujem da svatko je od nas aktualnu situaciju doživio potpuno na svoj način. Svatko od nas ima svoju priču. Želimo čuti vašu priču, stoga vas pozivamo na kazališnu radionicu Disanje kvarta. Dragi sugrađanke, dragi sugrađani, pozdrav svima. Zadovoljstvo mi je pozvati vas na kazališnu radionicu Disanje kvarta. Na radionici ćemo istraživati lokacije, toponime i vizure Novog Zagreba. Tokom radionice stvorit ćemo i zajednički umjetnički izvedbeni rad, a na radionici ćemo se baviti elementima teksta, zvuka, glazbe, pokreta. Vizura Novog Zagreba poslužit će nam kao scenografija za vaše priče. Radionica će se održavati ovdje, u Novom Zagrebu, ali dakako, svi ste pozvani. Poslije nevjerojatnih iskustava koje smo svi doživjeli sa koronavirusom i sa potresom, uvjeren sam da su nam se nakupile brojne priče i doživljaji i da je dobro da to svi zajedno preradimo i da to kroz kazalište i izrazimo. Pozivamo vas da se prijavite na radionicu i da zajednički ispričamo priču o Novom Zagrebu. Neovisno o vašem iskustvu, da li je veliko, malo ili nikakvo sa kazalištem, dobrodošli, prijavite se i vidimo se. Vidimo se!